Zahvaljujući organizatoru i realizatoru ovakve ideje, maraton u Sjenici nakon drugog po redu dobija obrise poput beogradskog. Za sve je zaslužan Jovo Lojanice. Ovo će značiti za ceo kraj veliki podstrek, jer iz cele grada, iz okolnih sela, čak iz okolnih gradova, omladina se najavila i pristiže da trči ovaj naš maraton u nekoliko varijanti. O maratonu su rekli. Evo, i ove godine imamo više takmičara nego prošle godine. Mislim da je značajan ovaj maraton zbog naših sportista. Svi da se probaju na 21 km, u stvari to je polumaraton. Evo vidite, da naćemo vidjeti ko će pobediti. Kao i svake godine, naši takmičari, biatlonci i smučarski trkači uzeće učešće na Sjeničkom maratonu. Učestvovaće kompletna A reprezentacija, juniorska reprezentacija i kadeti. Sjenica je, čini mi se, tu blizu da isto postigne rekord, ali po lepoti. Znači, nije uopšte potrebno pratiti da li je 300, 200 ili 3000 učesnika. Važno je da svi uživaju, važno je da se uspostavi kontinuitet. Junak ovogodišnjeg polumaratona je omladinac Recep Hodžić, koji je iza sebe ostavio i reprezentativca Srbije u biatlonu, učesnika olimpijskih igara u Sočiju, Rejhana Šmrkovića. Hodžić je stazu od 21 km istrčao za 1 sat i 16 minuta. Treći je Ajlan Rastić. Kod devojaka na istoj stazi najbrža je Sabiha Gočić, druga je Melisa Selmanović i treća Ajša Biberović. Na 10 km prvo mesto osvojio je Emir Hrkolović, drugi je Hidat Doličen, a treći Dževat Hadžifejzović. U trci zadovoljstva dužine od 5 km najbolja je bila Anastasija Vojinović. Nakon ceremonije dodele priznanja i nagrada kao i diploma svim učesnicima, poslata je poruka sa ovogodišnjeg maratona. Doviđenja do naredne trke 2015. godine.